الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle vale. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu dželle veala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam on dželle veala podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Pa ga molimo da nam tu svoju dobrotu i blagodat i milost prema njima poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah dželle veala sveznajući, svemogući i mudri. A zatim, na početku, nakon zahvale Allahu dželle veala, svakako zahvaljujem se svima vama koji ste našli slobodnog vremena da dođete da se zajedno družimo u ime Allaha dželle veala određeno ovo vrijeme. Zahvaljujem se svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli da se, ako Bog da, održi ovaj seminar. Uz Allahovu dozvolu, na ovom jednodnevnom ili dvodnevnom seminaru bit će govora o nama prijeko potrebnim stvarima. Zato bih vas molio, koliko ste u mogućnosti, da budete prisutni. Mislim, zadnji puta kada sam bio kod vas, da sam govorio kako bi vjernik i vjernica trebali da se ponašaju na skupu u kojem se govori o Allahovoj vjeri, gdje se spominje Allah dželle veala, spominju njegove riječi, riječi njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Odnosno, islamski učenjaci su tih šest stvari označili kao, definisali kao pokazatelje naše iskrenosti u dolasku na ovakva mjesta. Da smo iskreno radi Allaha došli na skup gdje se govori o Allahove dželle veala vjeri, trebamo mirno, skrušeno da sjedimo, da se usmjerimo na predavača, da se ne zabavimo nečim drugim. Najmanje pažnje od tog predavanja posvetimo predavaču i onome što on govori. Kada je imam Ahmed rahimehullahu ta'ala bio upitan šta to znači iskreno tražiti znanje radi Allaha, rekao je da čovjek nijeti da od sebe odagna neznanje. Kako da tvrdimo da smo iskreno došli da od sebe odagnamo neznanje ako najmanje svoga vremena na predavanju posvetimo predavaču? Više djetetu, više telefonu, ovome ili onome, najmanje predavaču. Zatim kažu, drugi pokazatelj naše iskrenosti u dolasku na ovakva mjesta i slušanju predavanja jeste i da slušamo svojom unutrašnjošću predavača. Ima ljudi koji sjede pred tobom, ne skreću svog pogleda s tebe, ali oni gledaju kroz tebe. Ne prate oni tebe uopšte. I nalazimo u suri Muhammed 16. ajetu opasne riječi Allaha dželle veala kada govori o sličnima. Čuvajmo se da se u tom detalju ne poistovjetimo s njima, o munaficima.
kada kaže jalla wala wa minhum man yastami ilayk hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa, ima ih koji te slušaju pa kada izađu, kada odu od tebe, pitaju one učenije o čemu ono malo prije bi riječi, o čemu on malo prije govori. U suri Al-Munafiqun Allah subhanahu wa ta'ala opisuje takve koji dolaze na skup Allahovog poslanika alihi salatu i sjede i slušaju ga. Ka'annahum khushubun musannada. Oni su poput šupljih debala naslonjeni. Sve prolazi kroz njih, ništa ne ostaje. Uopšte ne prate. Pa dakle, treba mirno sjediti. I poznato vam je, ne bih da oduljim sa ovim uvodom, kako je bilo stanje ashaba na skupovima Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Sjedili su mirno kao da su im ptice bile na glavama. Stoji u komentaru, to jest ako bi htjela ptica leteći iznad njih da sleti nekome na glavu, mogla je komotno. I da se zadrži koliko god hoće. Nisu se okretali lijevo ili desno. Zatim treći pokazatelj da ono što čujemo, ne razumijemo nešto od toga da pitamo, kako da tvrdimo da smo došli iskreno, da od sebe odagnamo neznanje, slušamo, učimo i nešto ne znamo, hajde, nije bitno. Ne može, nije bitno. Ako si došao da od sebe odagnaš neznanje, da naučiš, onda je sve bitno. I u ovome nema stida. U traženju vjere, učenju vjere nema stida. Zato je rečeno, neće postići znanje onaj koji se oholi i onaj koji je stidljiv. Onaj koji je umišljen sobom, smatra da mu više ne treba znanja, taj više neće ni tražiti znanje. I onaj koji se stidi, stid ga. Zato Imam Buharija u svome poglavlju u knjizi o znanju, u poglavlju o stidu, prilikom traženja vjere, spominje određene hadise, gdje se spominju žene ensarike da se nisu stidile pitati za istinu. Čak bi dolazile i postavljale pitanja Allahovom poslaniku, alihi salocama, tu je bila jedna od njegovih žena, da li Ajša, da li Umu Selema, pa bi one prekrile svoje lice, žene, supruge Allahovog poslanika, alihi salocama, stida. Prekrile bi svoje lice, zacrvenile se žene kada bi ta ensarika, neka žena strankinja, došla i postavila pitanje poslaniku, alihi salocama. Ove bi se zacrvenile i pokrile svoje lice. Ali kaže Ajša, divne li su žene ensarike. Stid ih nije spriječio da uče svoju vjeru, da pitaju o vjeri. Dakle, kada je riječ o vjeri, traženju znanja o vjeri, nema stida. Zatim, četvrti pokazatelj, da smo iskreno ovdje, da ono što čujemo da zapamtimo ili da zabilježimo. Kako mislimo da učimo vjeru, da od sebe znanje, da od sebe neznanje otklonimo, ako smo došli ovdje, posjedili, ništa nismo zapamtili, niti zapisali. Možda smo u godinama, ne možemo pamtiti, ali potpomozimo se desnicom. Barem bitne stvari, najbitnije na predavanju, zapamtimo. Ili recimo predavaču, reci nam šta je najbitnije. 1, 2, 3. Ako do sada nismo učili vjeru kako treba, školski maltene, nije sramota, ali je sramota da nastavimo i dalje biti neuki. A imamo mogućnosti da se obrazujemo. Peti pokazatelj da ono što čujemo, što zapamtimo ili zapišemo, da ne ostavimo tamo negdje na regal, u vitrinu, na policu kod kuće, djeci, da se djeca igraju sa tom sveskom šaraju, već da po tome radimo. Da obnavljamo to znanje i da radimo po tome. Znanje se traži radi rada. Allahova knjiga nije objavljena da se zamota u peškir i da se s vremena na vrijeme izvadi i čita. Također, hadisi Allahovog poslanika alejhi salam, sve je to objavljeno da se uči, izučava, koristi, poruke, pouke izvlače i da se po tome radi.
Kur'an, hadis su recept kako da svoj život uskladimo po njima. Allah dželle veala je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem odabrao za svog poslanika, poslao ga da nam pojasni vjeru. Dostavio preko njega Kur'an i hadis. Pa ako tvrdimo da smo došli ovdje radi Allaha, a svako dobro djelo trebamo činiti radi Allaha, pogotovo znanje. Brojni imami, kada bismo se vratili na prethodnike, kada bi bili upitani neki od njih, koje je najbolje djelo, rekli bi znanje. Nakon obaveznih ibadeta, nakon namaza, obaveznog namaza, posta i onoga što nam je Allah dželle vala stavio obavezu, svi bi oni govorili znanje, ukoliko onaj koji traži znanje bude iskren u njegovom traženju. Pa dakle, znanje kao poseban ibadet, najvrijedniji ibadet nakon obaveznih ibadeta, i on mora da bude radi Allaha. Ne smijemo se poigravati s tim. Zašto nam je praksa potpuno drugačija od onoga što čujemo, slušamo ili čak i zapišemo ili na policama imamo knjiga? Allah najbolje zna. Možda je pitanje naše iskrenosti. Možda je pitanje naše iskrenosti. Koliko doista sjedimo radi Allaha, učimo radi Allaha. Dakle, to je peti pokazatelj. Da radimo po tome. I šesti, da dostavljamo drugima. وَتَوَاصَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْ بِالصَّبْرِ. Allah dželle veala u suri Al-Asr spominje sigurnu propast svih nas. Na drugom svijetu svi će ljudi propasti, osim onih koji budu vjerovali. Kažu komentatori, to jest koji budu imali znanje, znali kako vjerovati, pa vjerovali. I koji budu svoj iman dokazivali dobrim djelima, koji budu činili dobra djela i koji budu jedni drugima preporučivali istinu, dostavljali istinu i koji budu jedni drugima preporučivali strpljenje. Dakle, ono što učimo ne možemo zadržati samo za sebe, već moramo dostavljati i drugima. Pa dakle, ovo je kratko uvod kako bismo trebali se ponašati na svakim našim skupovima gdje se govori o Allahovoj vjeri. Nama je dobro poznato koje su i koristi. Mimo toga što učimo Allahovu vjeru, to je najveća korist. Što saznajemo kako obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala određenim pitanjima, kako je postupao Allahov poslanik alejhi salatu i slično. Mimo toga, a to je najveća korist zasigurno, Allah subhanahu wa ta'ala daje nam brojne koristi. Pa vam je poznat hadis kod imama Muslima, u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatu sam, nikada se neće ljudi sakupiti u nekoj od Allahovih kuća. Yatluna kitab Allahi wa yatadarasuna, da uče Allahovu knjigu i da je izučavaju, proučavaju. Illa nazalat alayhimus sakine, a da se na njih neće spustiti smiranje. Na skupovima gdje se spominje Allah, spominje Allahov poslanika alejhi salatu sam, donose salavati salami na njega, nema, nećeš čuti povišenog glasa, nećeš čuti psovke, nećeš čuti vrijeđanja, spušta se smiraj. Vagašijet humor rahme, i Allaha milost ih obavija. Vahafet humul melaike, i meleki ih odavdje, sve do nebesa nadkriljuju. Ovo kaže poslanik alihi salavcom u hadisu kod imama Muslima. Hadis vjerodostojan, bez imalo sumnje. Vadekarahumullahu fimen inde, i Allah ih spominje kod sebe. Allah ih spominje kod onih koji su kod njega. Najuzvišeniji skup, najodabraniji meleki koji su kod Allaha dželle veala u posjeti njemu, Allah dželle veala spominje mene, tebe, sve nas. Po imenice. Korist i takakva. Svako bi od nas to volio. Zatim u drugom hadisu kod imama Muslima, hadisu Muavije radijallahu ta'ala, poduži hadis. Uglavnom spominje se da je poslanik alejhi salatu izašao iz svoje sobe i zatekao ashabe okupljene. Pa kaže, zbog čega ste se okupili? Zašto ste tu? Pa kažu da spominjemo Allaha, da učimo Allahove vjeri, da obnavljamo znanje. Kaže, tako vam Allaha ni zbog čega drugog. Kažu, tako nam Allaha ni zbog čega drugog. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam dalje, tako mi Allaha, ja vas nisam zakleo Allahom zato što sumnjam u vas. Zato što sumnjam u vas, ne. Već zbog toga što mi je došao melek Džibril i što me obavijestio da se Allah
kaže se u hadisu yubahi bikum, da se Allah subhanahu wa ta'ala divi vama pred svojim melekima. Kaže se u komentaru yubahi, šta znači yubahi bikum, yubahi bi malihi i slično, navodi se primjer. Kada čovjek se divi nekim ili nečim drugim, uljepšava svoj skup sa spominjanjem nas. Allah dželle vale, ovo yubahi bikum stoji u komentaru da Allah subhanahu wa ta'ala svoj skup koji je poseban. Allah dželle vale, pričati o Allahu i njegovim imenima i ko je Allah je najpotrebnija tema i najljepša tema. Zatim kod njega posebni meleki. I opet Allah subhanahu wa ta'ala taj svoj poseban skup uljepšava spominjanjem nas. Pa čovjek bi poželio da ovo traje svakog vikenda ili možda da ne prestaje, da stalno sjedi u takvom sjelu. I poznat vam je također poduži hadis kod imama Muslima također da Allah subhanahu wa ta'ala ima posebnu skupinu meleka koja traži ovakva mjesta. Skupina meleka zadužena za mjesta gdje se spominje Allah. Kada se kaže mjesta zikra, ne misli se to na zikr kojeg čine sufije, Allah, Allah. Nego kada se kaže zikr, misli se dakle gdje se spominje Allah, spominje u njegove riječi, izučava njegova knjiga, govori o njegovoj vjeri. Traže, pa se razlete po zemlji. I kada nađu neki od njih iz te skupine, kada nađu takav skup, onda dozivaju sve meleke iz te skupine. Pa natkrile, kao u prethodnom hadisu, natkrile taj skup, jedan, drugi, treći, svi gore, do nebesa. I dolaze Allahu dželle vale i donose vijest šta se dešava na tom skupu. Poduži hadis. Pa Allah pita, Allah najbolje zna o čemu mi govorimo, šta želimo svojim okupljanjem ovdje i na drugim mjestima. Šta žele? Žele džennet. Jesu ga vidjeli? Nisu ga vidjeli? Da su vidjeli, da li bi još više voljeli? Željeli? Sigurno. Tražili? Sigurno. Od čega traže zaštitu? Od džehennema. Jesu li ga vidjeli? Nisu vidjeli? Da su ga vidjeli, da li bi više tražili? Sigurno. Na kraju tog podužeg hadisa kaže Allah dželle vale tim melekima koji mu dolaze sa vijestima, kaže vi budite svjedoci da sam im svima oprostio. Pa kaže ima jedan koji je došao usput, koji nije maksus došao radi toga. Pa kaže, to je skupina u kojoj je samo hajr, čiji sabesjednik neće biti na šteti nikada. I brojni drugi hadisi. Zato bismo trebali, dakle, nastojati da dolazimo na ovakva mjesta, da ih iskoristimo što je god moguće više u hajru. A zatim, svi smo mi ljudi stvoreni, dakle, kao društvena bića. Živimo u zajednici. Imamo porodice. Imamo roditelje. Bližnju, daljnju rodbinu. Komšiluk. Rijetko i teško da neko od nas živi sam, izolovan. Počesto, maltene, svakodnevno gledamo svojim očima ili čujemo kako neko iz naše rodbine, familije ili iz komšiluka preseli, umri. Da li nas to imalo pogodi? Da li uzimamo i brata iz njegove smrti? Skoro ste i vi, jel tako, imali dženazu jednom bratu. Da li iko razmišlja šta bi bilo sada s njim da je on bio na njegovom mjestu? Da sam ja, da si ti, on, ona, da su oni prije 15 dana umrli, da se njima klanjala dženaza. Uzimamo li ibreta iz odlaska ljudi oko nas? Sada da smo mi u kaburu pod zemljom, šta bi se dešavalo nama? Vjerujemo li u ono što se dešava u kaburu? Da li vjerujemo? Vjerujemo li? U nagradu i kaznu. Pitanja.
Vjerujemo li u drugi svijet? Hoće li doći? Doće drugi svijet. Ahiret. Koji je njegov cilj? Mudrost drugog svijeta. Nagrada i kazna. Pa onaj koji vjeruje da postoji drugi svijet, ahiret, i da se polahko primiče, on zna da će na drugom svijetu nagrada biti shodna djelu na dunjaluku. Onako kako je radio na dunjaluku, tako će biti nagrađen na drugom svijetu. Ono što je i koliko je posijao, to će i toliko na drugom svijetu ubrati. Pa ukoliko čovjek želi da nagradu postigne na drugom svijetu, mora da bude dobar na dunjaluku. Da sije, da čini dobra djela, brojna, da ustrajava u njima, sve do svoje smrti. Šta vrijedi onima koji poste pred sami akšam se iftare? Imaju li šta od tog posta? Iza ikindije, evo sada, ostalo je možda pola sahata, sahat do akšama. Sada se čovjek iftari, šta mu vrijedi što je danas postio koliko? 10 sati. Šta vrijedi čovjeku činio dobra djela, ustrajavao, to pred samu smrt ostavio? Zato onaj koji želi nagradu na drugom svijetu i kaznu, mora dakle na dunjaluku da čini dobra djela i da ustrajava u njima. Svako od nas treba da zna. Može živjeti koliko god hoće, svaki od nas, ali će se Allahu vratiti. Možemo činiti što god hoćemo, ali kod Allaha dželle vala ima knjiga, ali tako učimo, la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Knjiga koja ne izostavlja ništa, ni malo, ni veliko. Sve broji, sve zapisuje. Zato shvatimo, prihvatimo, budimo ubijeđeni i po tome postupajmo. Danas dok smo na dunjaluku, od nas se prima sve jedno djelo koje učinimo radi Allaha. Iskoristimo to. Sutra kada bismo cijelu zemlju punu zlata dali Allahu dželle vale da se sačuvamo kazni, ne možemo. Sutra ništa neće biti primljeno. Jer sutra je nagrada. Nema više rada. Nema više rada. Zato od svakog od nas traži se da bude ustrajan u svojoj vjeri. Što je god moguće više. Pa nekoliko napomena za ovu ustrajnost. U dobrim djelima, u Allahovoj vjeri, sve do svoje smrti. Ustrajnost u vjeri je Allahova blagodat. Ustrajnost u vjeri dolazi od Allaha. Allah je taj koji upućuje i učvršćuje na uputi, u vjeri. I Allah je taj koji pravedno ostavlja na stramputici nakon što ljudi izaberu stramputicu zabludu. Kao što kaže u suri Saf, je li tako? فَلَمَّا زَغُوا زَغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. Nakon što su oni skrenuli, Allah je skrenuo njihova srca. Allah je pravedan. Allah svojim robovima želi dobro. Ne želi Allah subhanahu wa ta'ala zlo svojim robovima. Ali ljudi, robovi njegovi hoće zlo. Pa kada oni skrenu i Allah nakon nekoliko, dakle, poziva i oni ostaju u zabludi. فِي قُلُوبِهِمْ مَرَدْ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَدًا. U njihovim srcima je bolest i Allah povećava njihovu bolest. Kada? Nakon što ne žele da se ostave te bolesti. Pa kada skrenu i ostaju na stramputici, žele da ostanu na stramputici, Allah ih ostavi i prepusti njima. Dakle, uputa, učvršćenje, postojanost na uputi, istikamet, ustrajnost u vjeri dolazi od Allaha. Brojni su kuranski ajeti u kojima to Allah dželle veala podcrtava. Jedan od njih jeste 25. ajet sura Yunus, u kojem Jalla Vala kaže: "Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim." Allah poziva u kuću spasa. Pogledajte. "Wallahu yad'u ila daris salam," kaže općenito Allah sve poziva ka kući spasa. Ali na pravi put upućuje koga hoće. Ograničio je.
Odnosno, kako komentatori i učenjaci kažu, na pravi put upućuje onoga ko je za upute. Onoga koji traži uputu. I brojni drugi kuranski ajeti da vam ne odužim. Zbog toga što je postojanost od Allaha, ustrajnost u vjeri, blagodat od Allaha, a ne naše djelo. Zbog toga je najčešća dova Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, bila ja muqallibal kulub thabbit qalbi ala dinik. Allahovog poslanika. O ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Moje srce učini postojanim u tvojoj vjeri. Čija dova? Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Imao neko da od nas je danas učio ovu dovu? Koliko učimo ovu dovu? Na seđdiju je učio. Najčešća dova. Pa Umu Selema, njegova supruga, radijallahu anha, kada je čula, kaže Allahu poslaniče, jer je rekao ja muqallibal kulub, a poznato je kulub, kalb je dakle ono što se prevrće, okreće. Nazvano je tako zbog prevrtanja, okretanja. Pa kaže Allahu poslaniče, zar se srca okreću, prevrću? Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da, nema ni jednog ljudskog stvorenja, a da njegovo srce nije između dva Allahuva dželle vala prsta, on ih okreće kako hoće, koga hoće učvrsti, koga hoće skrene na stramputicu. Kaže, fa in aša'a Allahu aqamehu, wa in aša'a ezagahu. Kod imama Ahmeda Tirmizi, šeha Albani ga je ocjenio vjerodostojnim. Koga hoće aqamehu, učvrsti ga, postojanim učini, koga hoće na stramputicu, ostavi. Zbog toga je svake noći početna dova Allahovog poslanika alihi salatu sam na noćnom namazu bila Allahumma rabbe Džibril wa Mikail wa Israfil Fatir samavati wal ard alim al gajbi wa šehade ente tahkumu bejne ibadike fima kanu fihi jehtelifun ihdini lima htelefet fihi min al haqi bi idnik inneke tehdi men tešao ila sirati mustaqim. Gospodaru moj, gospodaru Džibrila, Mikaila, Israfila, stvoritelju nebesa i zemlje, o ti koji poznaješ gajb, neviđeni svijet za nas, za Allaha nema gajba. Za nas ima gajb, ono što je nevidljivo i vidljivo. Za Allaha sve je vidljivo. Njemu ništa nije skriveno. O ti koji poznaješ neviđeni svijet, nevidljivi i vidljivi svijet, ti presuđuješ između svojih robova onom u čemu se oni razilaze, uputi me u onome na čemu se tvoji robovi razilaze, uputi me svojom voljom na pravi put. Doista ti upućuješ koga hoćeš. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, uputi me, učvrsti me. Budući da nagrada je shodna djelu, nagrada na ahiretu je shodna našem djelu na dunjaluku. A na tom dijelu se mora ustrajati. Kao što kažu naši prethodnici, kada se rađamo, svi smo isti, jel tako? Neko malo teži, neko malo lakši, koji centimetar duži, ovakve, onakve, ali otprilike svi smo isti. Ali kada umiremo, različiti smo. Itekako. Kada umiremo, razlikujemo se itekako. Nije bitan početak, bitan je kraj. Djela se vrednuju po završnici. Dakle, treba ustrajati. Pa nagrada je shodna djelu. Na tom djelu treba ustrajati. Ustrajnost je od Allaha. Treba je tražiti od Allaha. Zato nam je bolan Allah propisao da danas najmanje 17 puta tražimo od Allaha dželle vala ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas i učvrsti nas na pravom putu. Uputi nas i učvrsti nas na pravom putu. Dakle, uputa dolazi od Allaha. I ustrajnost na toj uputi je od Allaha, njegova blagodat. Dobro, na čemu mi to trebamo ustrajati? Na onome što se meni sviđa, tebi, ti da ustraješ na tome? Ko na čemu želi? Ne. Već pod ustrajnošću misli se na pravom putu s kojim je Allah dželle ve ala jedino zadovoljan, na čistom tevhidu,
pokornosti Allahu Jalla Vala, onako kako mu se pokoravao njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po tome se misli na ustrajnost na pravom putu. To je pravi put. Kada se vratimo na naše prethodnike, počevši od ashaba, i pogledamo njihove definicije, ko su oni koji su ustrajni na pravom putu. Čućemo brojne govore. Pa kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala, to su oni koji ni u čemu Allahu ne čine širka. Dakle, ne smatraju mu nikoga ravnim ni u čemu. Sve što čine, čine iskreno radi Allaha. Omer radijallahu ta'ala kaže, ko su oni koji su ustrajni? Oni, kaže, koji ne šaraju, koji se ne uvijaju kao što se uvija lisica. Da zametne trag, lijevo, desno, oni koji idu pravo, koji su ustrajni, koji ne posustaju niti odustaju u pokornosti Allahu Jalla Vala. Kaže Ibn Abbas, to su oni koji su ustrajni na šehadetu la ilaha illallah. Također koji su ustrajni na obavljanju Allahovih naredbi, ono što je Allah naredio, ustrajni su, drže se toga. Ebu Alije kaže, oni koji su iskreni u ispovjedanju vjere, činjenje dijela samo Allahu Jalla Vala. I brojni drugi govori. Dakle, ustrajnost dolazi od Allaha, a pod ustrajnošću se misli da budemo na pravom putu. Dakle, da molimo Allaha Jalla Vala da budemo na pravom putu, kojim je išao Allahov poslanik alihi salatu wasalam i njegovi ashabi prve zlatne generacije. Treće, da bi krenuo tim pravim putem i da bi često dovio Allahu Jalla Vala da učvrsti tvoje srce na pravom putu, moraš imati čisto srce. Moraš imati čisto srce. Dakle, moramo se posvetiti čišćenju svoga srca od svega lošeg. Zato je došlo u hadisu kod imama Ahmeda i šejh Albani ga je ocijenio dobrim. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu. Neće biti postojana vjera, postojan iman nekog čovjeka sve dok ne bude njegovo srce postojano. Sve dok ne bude u njegovom srcu čvrst iman, neće biti ni čvrsta vjera, pridržavanje za vjeru čvrsto u spoljašnosti. Kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala, čuli smo, ko su oni koji su ustrajni, postojani, oni koji Allahu dželle vala ne čine širka ni u čemu, dakle čije je srce čisto od širka, mnogoboštva, čije srce ispunjeno tevhidom u Allaha Jalla Vala. Poznat nam je dobro hadis Numana ibn Bešira u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu na kraju poduži hadis, doista u tijelu postoji jedan organ, ukoliko on bude zdrav, zdravo će biti i cijelo tijelo, odnosno od cijelog tijela će dolaziti dobra djela. A ukoliko taj dio tijela, taj organ u tijelu bude nečist, neispravan, bit će neispravno cijelo tijelo, odnosno od cijelog tijela dolazit će loša djela, psovke, grijesi i ostalo. Ela lohijel kalb. Zar to nije srce? Srce. Zbog toga Allah Jalla Vala u suri Šuara kaže 88. i 89. majtu, jevme la jenfe'u malun wa la benun illa men atallahi bi kalbin salim. Toga dana, sudnjeg dana, čovjeku neće vrijediti ništa njegov imetak niti potomstvo. Nećeš moći se otkupiti makoliko imao. Munafici, licemjeri, nevjernici, kada bi imali cijelu zemlju zeheba ispunjenu zlatom da se otkupe, od Allahove kazne neće moći. Allah je tražio daleko, daleko manje od toga. Samo njega obožavaju iskreno. Njemu samo da padaju na srdu. Njemu ponizno da okreću ruke, da traže od njega. Na njega jedinog da se oslanjaju. Od njega jedinog da strahuju. Njemu da se nadaju. Toga dana čovjeku neće koristiti ništa njegov imetak, niti potomstvo, makoliko god imao sinova, unuka. Da te zaštite od Allaha Jalla Vala nema šanse. Vrijedit će jedino čisto srce s kojim čovjek dođe pred svoga gospodara. Pa dakle, i sam Allahov poslanik alejhi selam, dakle, kod svake tačke vidimo da je on tražio, a koliko mi tražimo. Kod svake tačke vidimo da je Allahov poslanik alejhi selam tražio postojanost, tražio uputu,
da bude na pravom putu, da ga Allah dželle ve ala uputi i sačuva na pravom putu koliko mi. I ovdje Allahov poslanik alejhi salatu selam, kako bježi imam Ahmed ibn Sa'i, hadis je vjerodostojan: Allahumma inni es'aluke qalban salima. Molio je Allahov poslanik alejhi salatu selam: Allahu moj, ja te molim za čisto srce. Da mi podariš čisto srce. Koliko molimo mi? Pa dakle, istikamet, ustrajnost, postojanost biva samo sa Allahom, to jest od njega dolazi. Biva radi Allaha, dakle iskreno, i biva u Allahovoj vjeri. Zato opet ponavljam što sam rekao na početku: nemoj niko da se obmane svojim djelom. Nemoj niko da se obmane svojim djelom. Sve je to, dakle, blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, na kojoj treba biti zahvalno. Kod nas postoji pogrešno ubjeđenje zahvalnosti Allahu. Kako se zahvaliti Allahu? Kod nas većina ljudi: hvala ti gospodar. Još kažu hvala ti. Ne kažu hvala, nego hvala ti. Nije, dakle, samo da podigneš ruke. Ibnul Qayyim rahimehullahu ta'ala, poznato, je li tako? Kaže opasne riječi. Ali mi kad čujemo i shvatimo trenutno koliko je opasno, to nas samo drži trenutno. I opet po starom. Kaže, ovih pet stvari mora da bude prisutno kod roba, kod čovjeka, kad god se želi zahvaliti Allahu dželle ve ala na bilo kojoj blagodati. Ovo petero mora da bude prisutno kod svakog od nas kada se želi zahvaliti svome gospodaru. Na hajirli ženi, supruzi i obratno mužu, potomstvu, imetku, svemu, zdravlju. Znate li? Kojih je to pet? Ne znam. Allah dželle ve ala i kaže: va kalilun min ibadija šekur. Malo je mojih zahvalnih robova. A nema treće skupine, jel tako? Imaju zahvalni i nezahvalni. Nema treće. Kako je došlo u suri? Suri Dehr, suri Al-Insan. Mi smo čovjeku pojasnili pravi put, pa on je ima šakirin, ima kefura. On je ili zahvalan ili nezahvalan. Nema treće. I opet kaže dželle ve ala: malo je mojih zahvalnih robova. Nije džaba Ibnul Qayyim rahimehullahu ta'ala rekao. A na dunjaluku, kada se zahvaljujemo čovjeku, svih ovih pet stvari ima. Kada se zahvaljujemo, kada nam neko nešto dao od dunjaluka, ovih pet osobina ima. Ali kad dobijemo od Allaha i kad spoznamo neku blagodat kod sebe, a sve blagodat su od Allaha, ne. Možda samo hvala ti Allah. Ostavit ću da kasnije kojih je to pet stvari. Dakle, uputa i ustrajnost na njoj je od Allaha dželle ve ala, i to tražimo od Allaha. Molimo i radimo i mi na tome. Jer kako kažu islamski učenjaci, također opasna konstatacija, kažu islamski učenjaci: doviti, tražiti od Allaha, a raditi potpuno suprotno. Moliš Allaha dželle ve ala za nešto, moliš Allaha za uputu, a činiš grijehe. Svjesno, namjerno, javno. Kažu, to je ismijavanje sa dovom. To je ismijavanje sa dovom. Ono što moliš Allaha dželle ve ala, trebaš i raditi na tom da ostvariš. Moliš Allaha da ti otvori puteve da to postigneš. Ti radiš na tome i moliš Allaha dželle ve ala, kako se to kaže, da ti dadne teufika, da te učvrsti, da ti olakša put da to postigneš. Pa dakle, molimo i radimo na tom putu ustrajnosti. Mnogo je toga što čovjeka odvraća s pravog puta i čini ga neustrajnim na njemu. Neznanje na prvom mjestu. Neznanje, ne znamo šta je pravi put. Pa činimo mnogo šta od sebe. I to smatramo pravim putem. To smatramo vjerom. Uvodimo novotarije, a novotarija je druga vjera, novotarija nije islam. Ono s čime je došao poslanik alejhi salatu selam, to je islam. Allah dželle ve ala je stavio pečat.
kao što je rekao u dijelu trećeg ajeta sure Al-Ma'ide, Al-Jaume akmeltu lekum dinekum. Danas sam vašu vjeru upotpunio, donesi mi čašu vode uvrhom i ostavi. Ako bilo šta ubaciš u čašu, onu čajnu kašičicu da ubaciš, nešto će izaći. Vjera je upotpunjena. Kako kaže Hafiz ibn Kathir u komentaru ovoga ajeta, kaže, nema upotpunjavanja nakon Allahovog upotpunjavanja. Allah upotpunio i gotovo, potpuno, više ne može stati. Dalje kaže, وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِ, i svoju blagodat sam upotpunio time. Čime? Potpunom vjerom. Pa kada budemo praktikovali potpunu vjeru, onakvu s kakvom je došao poslanik alihi salocam, i uživat ćemo potpune blagodati od Allaha. I najveća blagodat, وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامِ دِينَ, i zadovoljan sam da vam vjera bude islam. El islam došlo je, učite, jel tako? وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامِ دِينَ. Ovo el islam, nema mushafa da pokaže. Dakle, određeni član ima el islam, lekumul islame, dina. Ovaj određeni član el u arapskom jeziku ima značenje istigraka, sveobuhvatnosti. Dakle, zadovoljan sam da vam takav sveobuhvatni islam bude vjera. Zato ima Malik, ima opasne riječi. Kada kaže onaj koji uvodi novine u vjeru. Znam da to nije od vjere. Onaj koji uvodi novine u vjeru, taj ili laže na Allaha ili laže na poslanika. Koji to svjesno čini. Ili laže na Allaha ili laže na poslanika. Kako na Allaha? Pa Allah upotpunio. Odakle sada? Allah još za života Allahovog poslanika alejhi selam upotpunio. Upotpunjavanje vjere islama, propisa, završetak, nema više objave, je jedan od išareta smrti poslanika alejhi selam. Tvoja misija je završena. Pa Allah dželle vale je upotpunio. Odakle sad to? Ili laže na poslanika. Ako kaže, jes, pa to je bilo od te potpune vjere, to je bilo za vrijeme poslanika, ali pa što nije on radio? Onda hoćeš da kažeš da je on prešutio, da nije dostavio. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve dostavio. Poznati su vam, ko češće se druži sa Allahovom knjigom, poznati su vam ajeti u kojima Allah kori poslanika alejhi salatu vesselam. Kada je dostavio to, je li tako, čovjek ne voli da se po lošem spominje. Allah ga kori. Početak sure Al-Abese, tako, sura Tahrim i drugi kuranski ajeti u kojima Allah dželle vale kori poslanika alejhi salatu vesselam, nije postupio u datom momentu kako treba. Kada je dostavio to, onda je dostavio sve drugo. Kažu ashabi, nije otišao od nas dok nas nije obavijestio onim pticama koje lete na nebesima. Kada je o tome govorio, zar da ne govori o tevhidu, širku, licemjerstvu, nevjerstvu, zavisti, zlobi i ostalo. Sigurno, sve pojasnije. Pa onaj koji dolazi od sebe, svjesno, s novinama, propisuje novu vjeru. Islam je čisto toga. Zato ima Malik rekao, rahimahullahu ta'ala, na drugom mjestu, ono što je bila vjera za vrijeme Allahovog poslanika, alihi salocam, bit će do sudnjega dana. Ono što nije bilo od vjere za vrijeme poslanika, alihi salatu sam, nikada neće biti. Pa zašto se odstupa od pravog puta na stramputicu? Zbog neznanja. I mnogi iz želje da napreduju u vjeri, da budu dobri vjernici, iz neznanja slijede pogrešne, ne slijede pravi put. Nisu na pravom putu. Imaće, kako kaže šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, možda nagradu za svoj nijet, ali to djelo se neće primiti od njih. Grijesi zasigurno odvraćaju čovjeka od pravog puta i od neustrajnosti na njemu. Griješiti prema Allahu subhanahu wa ta'ala znači udaljavati se od Allaha. Činjenje nepravde drugima, činjenje nepravde drugim ljudima, Allah to ne voli. I to je razlog poništavanja čovjekovih dijela. Čitajte kuranske ajete gdje Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da se on jedan jedini obožava i da mu se niko ne pripisuje
drugom, da mu se niko ne smatra ravnim. Obavezno nakon tih riječi Allah naređuje svaki vid dobročinstva ljudima. Na prvom mjestu roditeljima, jer su oni nam najbliži. Bližnjima, daljnjima, komšijama, siročetu, jetimu, siromahu, onima koji uglavnom bivaju otjerivani, koje ljudi otjeruju od sebe. Pa su islamski učenjaci došli do zaključka i rekli da čovjeku njegov ibadet kojeg čini Allahu dželle ve ala namaz, post, hadž, zekat i ostalo učenje Kur'ana, zikr, neće biti primljen sve dok se ne bude lijepo obhodio prema Allahovim robovima. I dokaz za ovo pravilo, dokazi su brojni. Najpoznatiji i najčešće je spominjan hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod imama Muslima, hadis o muflisu, bankrotu, koji će doći na sudnji dan s namazom, obavezni, dobrovoljni namaz, sve mu primljeno. S postom, obavezni, dobrovoljni namaz, sve primljen, post primljen. Sa zekatom primljeno njegovo izdvajanje. Međutim, ogovorio ovoga, potvorio ovoga, ovo me ukaljao čast, ovo me prosuo krv, ovome. Nije tražio halala, nije se ostavio tog djela na dunjalku, nije vratio njima njihovo pravo, umro na tome. Sutra, dan suda, potpune pravde. Kada će Allah dželle vala, onu ovcu koja nije imala rogove i bila utučena od rogate ovce proživiti, onu koja je bila utučena bez rogova da vrati ovoj i ponovo ih pretvoriti u prah i pepel. Jer njih neće obračunavati, ali da dokaže svoju pravdu. Onda, dakle, i među ljudima mora se izmjeriti. Pa će se uzimati od njegovog namaza i davati onima kojima je činio nepravdu i potrošiti sve. Pa od posta i potrošiti sve. I od zekata i potrošiti sve. I dospiti u džehennem, kaže poslanik alihi salatu wasalam, to je prava propalica u mome ummetu. Koji je sa primljenim namazom, postom, zekatom mogao da postigne deređe i deređe. Na kraju je završio u džehennem. Zato ono što čovjeka odvraća od pravog puta zasigurno, ono što sagradi, poništi sve, jeste dakle činjenje nepravde drugim ljudima. Odanost dunjaluku, manje više svjedoci smo toga, je li tako? Što nas više dunjaluk okupira, sve smo slabiji u vjeri. Haram opskrba je razlog i neprimanja dijela i odvraćanja od pravog puta. Posljedice popuštanja u vjeri i ostavljanja vjere, da se vratim na početak, umrijećemo, možemo živjeti koliko god hoćemo. Šta će biti s nama kad umrimo? Spuštamo druge, nas će spustiti u kabur. Zatvorit će zemlju nad nama. Kako ćemo odgovoriti na pitanja munkiru i nekiru? Odgovorit će samo onaj koji bude ubijeđen, odnosno svoj život proveo na riječima moj gospodar je Allah. To je sve što dođe od Allaha, ja to radim. Moj poslanik je Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sve s čime je došao, obavijestio, ja sam vjerovao u tome i po tome radio. Moja vjera je bila Islam, živio sam po njoj. Samo će taj moći odgovoriti. Poznato vam je u pojedinim ruskim republikama, a širi se to i dalje, ima i na drugim mjestima kada čovjeka spuštaju u kabur, stave papir. Ako budeš upitan ko ti je gospodarac, je Allah. A Omer kaže, ja ću pitati njih, znate li vi ko je vaš gospodar? Omer dobro zna ko je njegov gospodar. To je Omer rekao. Ali čovjek koji je svoj život dao za sve to, bit ćemo spušteni, bit ćemo pitani kako ćemo odgovoriti. Doćemo na drugi svijet. Šta ćemo požnjeti? Oni koji odstupe od vjere, koji se ostave vjere, oni koji se iftare prije akšama, oni koji umru na nevjeri. Šta će sutra požnjeti? Čime će biti nagrađen? Zatim, dobro se čuvajmo. Kako ćemo predstaviti našeg gospodara i njegovu vjeru? Ukoliko se okrenemo od pravog puta. Opasne riječi, o tome mi malo razmišljamo. Zato ćemo biti pitani. Opasne riječi Allaha dželle vala u suri Al-A'raf. Kad iftarejna,
عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ إِنْ عُدْنَا فِي مِلَّتِكُمْ بَعْدَ إِذْنَ جَانَ اللَّهُ مِنْهَا. Mi bismo na Allaha iznijeli laž ako bismo se vratili vašoj nevjeri nakon što nas je Allah spasio nje. Slagali bismo na Allah. Allah ne postoji. Nije ova vjera nikakva. Dali bismo takve odgovore da Allah sačuva. قَدْ اِفْتَرَيْنَا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ اِنْ عُدْنَا فِي مِلَّتِكُمْ بَعْدَ اِذْنَ جَانَ اللَّهُ مِنْهَا. Na Allaha bismo iznijeli laž ako bismo se vratili vašoj milletu, vašoj vjeri nakon što nas je Allah spasio nje. Kakvu ćemo o Islamu, Allahovoj vjeri sliku poslati drugima? Šta će drugi reći? Bojimo li se ikada da našim pridržavanjem, odnosno nepridržavanjem, odstupanjem od vjere, poigravanjem s vjerom, da li se zapitamo ikada da mi možda budemo razlog da drugi ne prihvate islam zbog toga? Kada nas, ovakve kakve jesmo, a drugi su prihvatili da su to simboli islama, vide u haramu? Kada nama otvoreno kažu, pa ne možete vi to raditi, otkud vi da to radite? I oni znaju da je to zabranjeno, ali eto, sebi su dali oduška. On kaže, ne, ti to ne možeš raditi. I mi to radimo. U najmanju ruku razlog smo neprihvatanja sunneta Allahovog poslanika alihi sallam, kada se mi poigravamo s time. Jedan od najopasnijih ajeta na dva mjesta nalazi se u Kur'anu. Surja Al-Mumtahina na jednom mjestu. Rabbena la teđalna fitnetan lilladine keferu. Gospodaru, ne učini nas fitnom onima koji ne vjeruju. Ne učini nas iskušenjem onima koji ne vjeruju. Nemoj njih dovesti u iskušenje zbog nas, da ostanu na svome nevjerstvu. Pa se zapitaj. Ako ste raspoloženi, poslijakšamo da nastavimo. Ovo je bio samo uvod. Ovo je bio samo uvod. A drugi dio je itekako bitan za sve nas. Da ne bismo, vjerovatno dolaze džematlije, pa da ne bismo ovdje pravili nered. Staćemo, pa ako hoćete, dakle, mislim da ima vremena. Tako. Subhanakallahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Allahu, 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 Allahu.